Turistička organizacija grada Trebinja zabilježila je izuzetno uspješan, efikasan i zapažan nastup na 43. Međunarodnom sajmu turizma UFI 2022, koji je održan od 24. do 27. marta 2022. godine u Beogradu. Nakon dvije godine pauze, Trebinje se ovog marta ponovo predstavilo na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Još jednom je potvrđeno da je Trebinje prepoznatljiva turistička destinacija u regionu. Inače, međunarodni turistički sajam u Beogradu spada i jedan od najznačajnijih u Evropi, među sedam najznačajnijih u Evropi, a u regionu je najvažniji, tako da smo se i mi u skladu sa tim detaljno i pripremili i analizirali kako ćemo nastupiti. Ove godine to smo uradili u sklopu zajedničkog promotivnog štanda sa kolegama iz Turističke organizacije Republike Srpske, kojima se ovim putem zahvaljujemo jer su nam zaista izašli u susret. Osim toga, imali smo i jedan dio štanda predodređen posebno za enogastro turističku ponudu, gdje smo u okviru svog predstavljanja predstavili turističku ponudu hercegovačke kuće, odnosno autohtonih hercegovačkih proizvoda. Čitav tog trajanja sajma imali smo zaista visok nivo interesovanja za turističku ponudu Trebinja. Trebinje je prepoznatljiva turistička destinacija u regionu. Dogovoreno je niz konkretnih poslovnih aktivnosti i projekata sa važnim akterima regionalnog turističkog tržišta. Tu ću izdvojiti par nekih turističkih organizacija. Najprije turistička organizacija Beograd, gdje smo dogovorili određene aktivnosti i jednu promociju koju ćemo držati u sklopu ljetnje turističke kampanje koju ćemo pokrenuti. Zatim uspostavljanje saradnje sa turističkom organizacijom Vrnjačka banja, gdje ćemo također odraditi jednu promociju u Vrnjačkoj banji. Turistička organizacija Budve, gdje ćemo imati neke intenzivne kontakte u narednom periodu i očekujemo i formalizaciju te saradnje. Turističke organizacije Herceg Novog, Nikšića, Danilovgrada, zatim govorili smo i snimanje putopisnih emisija sa različitim akterima, prevashodno sa Boškom Kozarskim iz Kulturista, to je jedna od najgledanijih turističkih emisija. Zatim Tiago Balkan ponovo će doći da snimi novi serijal. Lutajući putnik, Jovana Kvržić, to su travel blogeri koji imaju zaista dominantnu ulogu na tom elektronskim glasilima, posebno na društvenim mrežama. Jeste, posebno na Instagramu, to moram da dodam. Jeste, veliki broj pratilaca i vrlo onako aktivna i praćena. Tako da će to biti sigurno nešto što će doprinijeti daljoj promociji i popularizaciji Trebinja kao turističke destinacije. Također dogovorili smo i jedan internacionalni biciklistički maraton koji će se održati u junu mjesecu, gdje će Trebinje biti jedini grad iz Bosne i Hercegovine koji će biti jedna od tih relacija gdje će se voziti. To će biti oko 150 biciklista iz različitih zemalja Evrope. Iz turističke organizacije kažu da ovako uspješan, zapažen i efikasan nastup uliva optimizam da je pred Trebinjem još jedna uspješna turistička godina.